Opština Prijepolje raspisala konkurse za finansiranje aktivnosti organizacija i udruženja u 2019. godini. Skupština Srbije usvojila Zakon o zdravstvenoj zaštiti i Zakon o zdravstvenom osiguranju, koji uvode i bolovanje od 100% za roditelje teško obolele dece. Semafori u Podvaroši dobili zvučnu signalizaciju za pešake. Srpska pravoslavna crkva i vernici 7. aprila slave praznik Blagovesti. Što više ovaj svet punimo dobrim vestima, to ovaj svet postaje bolji. U Galeriji Udruženja likovnih umetnika Srbije u Beogradu u četvrtak 4. aprila bit će otvorena izložba skulptura Gorana Čpajaka. U četvrtak promjenljivo vreme uz maksimalnu temperaturu oko 16 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Maležić. Opština Prijepolje raspisala je 6 konkursa za aktivnosti organizacija i udruženja u 2019. godini. Ukupna vrednost javnih poziva iznosi 5 miliona dinara. Planira se sufinansiranje ili finansiranje programa penzionerskih i boračkih organizacija, kao i udruženja čija je oblast delovanja pomoć osobama sa invaliditetom, programa iz oblasti ruralnog razvoja, humanitarnog rada i iz oblasti kulture. Kao i prethodnih godina, najviše novca, 3 miliona dinara, opredeljeno je za finansiranje i sufinansiranje programa iz oblasti humanitarnog rada Narodne kuhinje. Minimalan iznos za finansiranje programa je 1 milion, a maksimalan 3 miliona dinara. Za udruženja čiji se programi zasnivaju na podršci osobama sa invaliditetom, opredeljeno je 700.000 dinara. Minimalan iznos koji udruženje može da dobije je 30.000, a maksimalan 500.000 dinara. Za finansiranje i sufinansiranje programa iz oblasti ruralnog razvoja izdvojeno je 600.000 dinara, minimalno 30.000, maksimalno 100.000 dinara po udruženju. Javnim konkursom za sufinansiranje i finansiranje programa iz oblasti kulture planirano je 400.000 dinara. Minimalan iznos za finansiranje programa je 30.000, a maksimalan iznos je 200.000 dinara. Za finansiranje programa penzionerskih organizacija namenjeno je 100.000 dinara, a za programe boračkih i sličnih udruženja 200.000 dinara. Rok za podnošenje predloga projekata je 12. april, a pravo učešća imaju udruženja koja su registrovana na teritoriji opštine Prijepolje ili imaju sedište ili ogranak na ovom području, a registrovani su najmanje 6 meseci pre raspisivanja javnog konkursa, s tim da se sve projektne aktivnosti moraju realizovati na teritoriji opštine Prijepolje. Skupština Srbije usvojila je Zakon o zdravstvenoj zaštiti i Zakon o zdravstvenom osiguranju, koji su uveli brojne novine u zdravstvenom sistemu. Najznačajnije promjene su uvođenje obaveznih redovnih screening pregleda, odnosno obaveznih preventivnih medicinskih pregleda i bolovanje od 100% za roditelje teško obolele dece. Ukoliko pacijent neopravdano ne dođe na preventivni pregled, a kasnije oboli, učestvovaće u troškovima daljeg lečenja bolesti u iznosu od 35%. Trenutno se u Srbiji rade 3 skrininga, na rak grlića materice svake 3 godine i rak debelog creva i rak dojke na 2 godine, a očekuje se uvođenje preventivnih pregleda za rano otkrivanje kardiovaskularnih bolesti, depresije i dijabetesa. Roditelji teško obolele dece primaće naknadu od 100% za vreme privremene sprečenosti za rad zbog bolesti deteta do navršenih 18 godina života, umjesto do sadašnjih 65% i maksimalne dužine odsustva sa posla od 4 meseca. Žene koje su operisane od karcinoma dojke imaće pravo na korekciju ili rekonstrukciju dojki na teret zdravstvenog osiguranja. Na bolničko lečenje pacijenta će moći da uputi i lekar specijalista, a ne samo izabrani lekar. Zakonom je predviđeno i da izabrani lekar može da otvori bolovanje do 60 dana umjesto do sadašnjih 30, da za bolovanje do 30 dana sredstva obezbeđuje poslodavac, a od 31. dana Republički fond za zdravstveno osiguranje. Naknadu čini prosječna zarada iz prethodnih 12 meseci. Novi zakoni predviđaju i preventivne i ostale preglede u vezi planiranja porodice, a predviđeno je i formiranje jedinstvene liste čekanja koju će da vodi RFZO.
Skupština je usvojila i predlog zakona o predmetima opšte upotrebe, kao i izmene zakona o supstancama koje se koriste u nedozvoljenoj upotrebi u vidu opojnih droga i psihotropnih supstanci. Postojeći semafori u Podvaroši, kao i novi koji su pušteni u rad u nedelju, dobili su zvučnu signalizaciju koja je prvenstveno namenjena slabovidim i slepim osobama. Član međuopštinske organizacije Saveza slepih Nerminko Šehović sa ekipom televizije Forum razgovarao je o značaju prvog zvučnog semafora u Prijepolju, ali i drugim izazovima koji onemogućavaju samostalno funkcionisanje osoba sa invaliditetom. Najnoviji semafor na raskrsnici ulica Sandžačkih brigada i Nijazije Musabegovića pušten je u rad u subotu popodne, a Prijepoljcima i Prijepoljkama posebnu pažnju privukla je i zvučna signalizacija za pešake, koja je dodata i postojećim semaforima kod Novog mosta. U kojoj meri je to olakšalo samostalno kretanje slepim i slabovidim osobama? Ne smatram ovo nikakvom novotarijom, jer je to postojalo u Beogradu još davnih 80. godina i u ovim većim gradovima. Nije to nikakva novotarija, to tek stiže, znači, posle 40 godina stiže u Prijepolje, ali eto, bolje ikad nego nikad. Uz jedan period adaptacije koji svakako mora da prođe, jer je ovo, bar na ovim našim prostorima, nešto novo, može da bude značajne pomoći, ne sad 100%, ukoliko nemamo saradnju od strane i vozača koji voze i ljudi tu da neko nekome pomogne i tako to, onda ne 100%, opet čovjek mora da pazi, da se čuva i tako to, ali u svakom slučaju pomaže. Pošto je više zvučnih semafora na malom prostoru, nije lako razaznati koji semafor signalizira slobodan prolaz za pešake. Nije baš najbolje, mislim, ako se čuju oba dva semafora bez neke dobre adaptacije u kojem bi to lice tačno znalo sa kojemu strane taj zvuk dolazi, to je malo je teže. I pored određenog napretka zbog postavljanja zvučnih semafora, Prijepolje je i dalje izuzetno neprilagođeno za osobe sa invaliditetom. Vrlo malo je urađeno u našem gradu, čak mnoge stvari pogoršane. Recimo, dok je Valterova ulica bila samo asfaltirana, nama je bilo mnogo lakše nego sad sa onim stubićima, gde recimo ne može da se prođe, pa čak ni osobe sa invaliditetima u kolicima i tako, to ne može da prođe, ne može da prođe slepo lice koga će neko da vodi, ne može da prođe ni čak ni majka sa detetom u kolicima, ne može da prođe, recimo, a i u našem gradu ima dosta pasa lutalica, tako leži pas lutalica na sred onog trotovara, ovamo su ti oni stubići, tamo voze auta, divota Božja, mislim. U cilju unapređenja uslova za samostalno funkcionisanje osoba sa invaliditetom, Šehović predlaže ugradnju zvučnih semafora i na raskrsnici u Vakufu, veću dostupnost institucija za osobe koje koriste kolica, ali i apeluje na druge učesnike u saobraćaju da imaju dodatnu toleranciju i predusretljivost prema osobama sa invaliditetom. Cilj praznovanja Blagovesti je da ovaj događaj zadržimo u našoj svesti i da ga činimo živim i dejstvujućim, jer ovaj događaj je inspirativan i čudotvoran. On nas podstiče da ovaj svet napunimo dobrim vestima. Što više ovaj svet punimo dobrim vestima, to on postaje bolji. Istakao je episkop Mileševski gospodin Atanasije, najavljujući veliki hrišćanski praznik Blagovesti. Praznik Blagovesti je jedan od 12 najvećih hrišćanskih praznika koji se slavi u znak sećanja na Blagu Vest, kada je prema crkvenom učenju Arhangel Gavrilo, poslanik Božji, objavio Bogorodici da je izabrana da bude majka Isusu Hristu. Blagovesti spadaju u radosne hrišćanske praznike. Slavi se uvek 7. aprila, 9 meseci pre Božića. Šta je cilj praznovanja Blagovesti? Pa upravo to da ovaj događaj zadržimo u našoj svesti, da ga činimo živim, uvek
dejstvujućim. Jer ovaj događaj je i inspirativan i čudotvoran. On nas postiče da ovaj svet napunimo dobrom, da ga napunimo dobrim vestima. Što više ovaj svet punimo dobrim vestima, to ovaj svet postaje bolji. Dan posle praznika blagovesti, crkva slavi svetog arhangela Gavrila, koji je prema zapisima četvoro evanđelja bio zadužen za radosne vesti. Arhangel Gavrilo sam po sebi je poznat kao, reklo bi se, najbrži od glasnika Božijih kada su u pitanju dobre vesti. On je dve najbolje vesti objavio čovečanstvu. To je ta da će Marija Djeva roditi sina Božijega i druga kada je sin Božiji pobjedio smrt i ustao iz mrtvih, onda je arhangel Gavrilo se pojavio na grobu. I onima koji su prilazili, dolazili, objavljivao je tu radosnu vest, nije mogao da iščeka, da oni sami to vide. U ovom prazniku ogledaju se svi onakvi kakvi su, kaže vladika Atanasije. Ogleda se u njemu i Bog, i čovek, i sluge Božije. Kako se u njemu ogleda Bog? Pa tako što Bog nije zlopamtilo. Nije on zamerio čoveku što je čovek okrenuo leđa njemu. Nije napustio čoveka. Bog je poznat po tome što nikada u svojoj dobroti, u onom što je on, u svojoj ljubavi, nikada ne odustaje i ne posustaje. Na blagovesti u nedelju 7. aprila episkop Mileševski gospodin Atanasije služit će svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Mileševa sa početkom u 8 sati i 30 minuta. Dan kasnije, u manastiru Svetog Arhangela Gavrila u Kumanici, na slavu tog manastira, vladika Atanasije služit će liturgiju u 9 sati. Goran Čpajak, vajar i profesor na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, bio je laureat prošlogodišnje jesenje izložbe Udruženja likovnih umetnika Srbije. Ishodno izlagačkoj politici udruženja, u galeriji Ulus mu se priređuje izložba, čije otvaranje je zakazano za četvrtak, 4. april u 19 časova. Goran Čpajak je jedan od najistaknutijih savremenih srpskih umetnika sa uspešnom međunarodnom karijerom. U galeriji Ulus Beogradska publika će premijerno imati priliku da vidi njegove najnovije radove, a jedini izuzetak je delo Pletenica, izloženo na jesenjoj izložbi 2018. godine za koje je ovenčan nagradom. Kuriozitet izložbe je skulptura Klupko, koja će tokom izložbe biti pozicionirana ispred galerije. Goran Čpajak je rođen u Prijepolju. Diplomirao je na Fakultetu primenjenih umetnosti Odsek za skulpturu 1988. godine. Usavršavao se u Italiji. Radi na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu kao redovni profesor na Odseku primenjeno vajarstvo. Direktor je umetničke kolonije Mileševa. Priredio je brojne samostalne izložbe u zemlji i inostranstvu, a Prijepoljskoj publici se predstavio 2005. godine izložbom u muzeju. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 200 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Konkurs je otvoren do 9. aprila, a u vatrogasno-spasilačkom bataljonu Prijepolje mesta ima za 3 osobe. Na konkurs za vatrogasce mogu se prijaviti osobe koje su državljani Srbije, koji najmanje godinu dana imaju prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju je raspisan konkurs, da imaju između 19 i 30 godina starosti, da su završili srednju školu, posjeduju vozačku dozvolu C kategorije i ispunjavaju kriterijume zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Pravo učešća imaju i osobe koje posjeduju vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, uz obavezu da vozački ispit za C kategoriju polože u roku od godinu i po dana od završetka osnovne obuke. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliži uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku.
Iz javnog komunalnog preduzeća Lim obaveštavaju korisnike u naselju Kolovrat u delu do postrojenja za preradu vode Seljašnica koji se napajaju sa starog vodovoda da će ostati bez vode u četvrtak od 9 do 16 časova zbog radova na vodovodnoj mreži u naselju Seljašnica. Podsećaju da 2 sata nakon dobijanja vodu ne treba koristiti za piće. Od 21. marta do 4. aprila u S-Komercu. Sarajevski kiseljak, gazirana mineralna voda, litar i po, 39. Kamelija, toaletni papir dvoslojni, 24 rolne, 289. Dual Selection, deterđent za veš, 3 kg, 379. U četvrtak nestabilno uz smenu sunca i oblaka i maksimalnu temperaturu oko 16 stepeni. U petak oblačno sa kišom, ali bez promjene u temperaturi. Prestanak padavina meteorolozi najavljuju za subotu. U nastavku slijedi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Opština Prijepolje raspisala konkurse za finansiranje aktivnosti organizacija i udruženja u 2019. godini. Skupština Srbije usvojila Zakon o zdravstvenoj zaštiti i Zakon o zdravstvenom osiguranju, koji uvode i bolovanje od 100% za roditelje teško obolele dece. Semafori u Podvaroši dobili zvučnu signalizaciju za pešake. Srpska pravoslavna crkva i vernici 7. aprila slave praznik Blagovesti. Što više ovaj svet punimo dobrim vestima, to ovaj svet postaje bolji. U galeriji Udruženja likovnih umetnika Srbije u Beogradu u četvrtak 4. aprila bit će otvorena izložba skulptura Gorana Čpajaka. U četvrtak promjenljivo vrijeme uz maksimalnu temperaturu oko 16 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.